أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada našem gospodaru Allahu Dželešanuhu, vladaru nebesa i zemlji, koji ljude stvara od prvog čovjeka na zemlji do onoga koji će posljednji na zemlju da dođe. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, najljepšem učitelju koji nas je poučio najljepšim obrascima ponašanja, onome koji je pečat svih ranijih poslanika i onome u čijem se mjesecu rođenja nalazimo. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo iskreni, jer ako budemo iskreni bili, on je u Kur'anu obećao da šejtan nam neće moći nauditi. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji su njega svjesni, jer je Allah u Kur'anu obećao da samo oni koji budu njega svjesni, njihova će djela biti primljena. I molimo gospodara da nas počasti da budemo od onih kojima je mudrost darovana, jer je Allah u Kur'anu kazao da oni kojima je mudrost darovana, darovani su blagom neizmjernim. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi naši prijatelji Tabačkog mešćida, nastavljamo sa ovom našom online halkom u ovom virtualnom džematu iz trenutno hladnog Tabačkog mešćida, gdje na neki način žudimo za druženjima, ali evo, s obzirom na ove mjere sve i na situaciju, da je bitno da čuvamo zdravlje jedni drugih, jer ne zna insan kako može da djeluje ovaj virus na naše zdravlje. Činjenica jeste da je mali broj ljudi koji su možda smrtno stradali, imali fatalne posljedice od virusa, ali suština u tome što niko od nas ne zna kako će naš organizam reagovati ako dođemo u kontakt sa nekim koji je zaražen i ako dobijemo taj virus, ne daj Bože. I zato su sve ove velike mjere, sve mjere prevencija. Mi molimo gospodara da čuva i nas i naše porodice, naše bližnje, sve one ljude s kojima živimo, čitavu našu zajednicu i naš umet. Generalno da gospodar podigne ovo iskušenje od nas i da nas počasti ako boda da se čim prije družimo onako kako smo i ranije navikli na to. Mi nastavljamo se družiti sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nalazimo se u mjesecu Rebiul Evvelu. Čuvajmo ovaj osjećaj radosti zato što pripadamo njegovom ummetu. Braćo i sestre, Allah u Kur'anu kaže: "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, fa bi zalika falyafrahu." Kaže Allah: "Reci o Muhammede, reci o Muhammede ummetu svome, Allahovim blagodatima i njegovoj milosti neka se raduju oni, neka se raduju sljedbenici tvoji. Huwa khairu mimma yajma'un." To je bolje od dunjaluka kojeg ljudi skupljaju. Reci Muhammede sljedbenicima svojim da se raduju blagodatima Božijim, njegovoj dobroti, i da se raduju milosti njegovoj. To je bolje od dunjaluka kojeg dunjalučari sakupljaju i kojem oni robuju. Znak da si vjernik i iskren u svojoj vjeri jeste da tvoja radost počne da bude zbog stvari koje nisu samo prolaznog karaktera, nego zbog dobrog djela koje si učinio. Prije svega zbog vjere u tvojeg gospodara svih svjetova. Zbog dobrog djela koje si učinio. Zbog stida zato što ti Allah blagodati daje, a znaš da griješiš prema njemu. Znak da si iskren u svojoj vjeri jeste da se raduje što si sljedbenik poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer učenjaci kažu, ova ajet nam naređuje da se radujemo njegovoj milosti, a najveća milost je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kao što Allah u drugom ajetu kaže: "Wama arsalnaka illa rahmetan lil alamin." Mi smo te kao milost svjetovima poslali, o Muhammede. I zato onaj ko se raduje Muhammedu alejhi salatu ve selam, ko se raduje njegovom rođenju, ko se raduje zato što ga Allah poslao u naše živote, ko se raduje što je sljedbenik njegov, ko se raduje što ima priliku da na njega salavat i selam uči i donosi, ko se raduje što njegove hadise može da čita, takav je ispunio naredbu gospodara svih svjetova i takav je krenuo putem sreće i na ovom i na budućem svijetu. Jer nemoguće je vezati se za nešto i nekoga koga Allah voli, a da tebe Allah ne zavoli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio: čovjek će biti sa onim koga voli. El mer'u ma'a men ehab. Čovjek će biti sa onim koga voli. Pogledajte koga volite na dunjalku. Sa tim ćete ljudima biti na sudnjem danu. Onaj ko voli Allahovog poslanika i sve Allahove poslanike prije njega,
Može se nadati njihovom društvu na budućem svijetu. Može se nadati sreći, spokoju i uspjehu na ovom prolaznom svijetu. I zato je ovaj mjesec koji je pred nama zapravo prilika da oživimo to poslaničko svjetlo u našim srcima. I kad su pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem zašto ti postiš ponedjeljak, on je kazao zalike al-yawm allazi wulidtu fih. Kaže, to je dan u kojem sam ja rođen. To je dan u kojem sam rođen. Pa su učenjaci kazali da je poslanik alejhiselatu vesselam obilježavao ibadetom posta dan svoga rođenja i zato je važno da mi svijest o rođenju poslanika alejhiselatu vesselam unosimo u naše društvo, unosimo u naše živote, jer to je blagodat zbog koje smo mi krenuli putem istine. Molim gospodara da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da nas počasti da budemo od onih koji će njega istinski da slijede na ovom prolaznom dunjaličkom životu i da nas on počasti sa njegovim zadovoljstvom i sa susretom sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na danu kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Proučimo sada Fatihu ili dovu pred duši imama Buhariju u hadijsku zbirku, čitam ridan lillahi ta'ala al-Fatiha.847. hadis je nastavak poglavlja koje smo prošle sedmice počeli da čitamo i glasi ovako: Hadesena Abdullah ibn Munir, Semija Jezid ibn Harun, kale ahverana Humeid an Enes ibn Malik, kale. Pričao nam Abdullah ibn Munir da je čuo Jezida ibn Haruna gdje kaže da ga je obavijestio Humeid prenoseći od Enesa ibn Malika da je rekao. Enes ibn Malik je onaj hizmećar našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koji je kazao možda jedan od najljepših opisa našeg voljenog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, pa je rekao: služio sam, hizmetio sam 10 godina Muhammedu alaihi salatu wa sallam, nikada mi za nešto što sam uradio nije kazao zašto si to uradio, u smislu da mi prigovori, i nikada mi za nešto što nisam uradio nije kazao zašto to nisi uradio. To je najljepši pokazatelj savršenog, prelijepog ahlaka ponašanja Muhammeda alejhiselama, gdje je imao strpljenja, blagosti, sabura sa onima s kojima je živio. Jer upamtite, braćo i sestre, mi svoju pravu vjeru pokažemo s ljudima s kojima živimo, sa našim ukućanima, sa našim radnim kolegama, sa našim prijateljima s kojima smo svakodnevno. Lako je odglumiti dobrotu 5 minuta s nekim koga sretnemo na putu. Lako je pokazati se finim pred nekim koga i ne znamo dobro. Ali naše pravo lice naši ukućani znaju. I onda Enes ibn Malik, taj dječak koji odrasta uz poslanika alejhi salatu vesselam, potvrđuje da je za 10 godina života i rada sa njim uvijek kod njega samo na dobročinstvo nailazio. E tu vjeru mi mora da unesemo u naše društvo. Tu vjeru. I najfascinantnija stvar kod ashaba, drugova Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, a prije toga i kod samog poslanika alejhi salatu vesselam, jeste to kako je uspostavio da ono što priča postane dio njegovog života i karaktera. I tome mi treba da težimo. To nije lako, braćo i sestre. To nije jednostavno. Svi mi griješimo, svi nekada kažemo ono što možda djelima ne potvrdimo. Ali što je važno? Da ti bude teško kad vidiš da si iznevjerio ono o čemu si pričao. Da ti bude žao kad vidiš da nisi možda ispunio propis ili zadatak onako kako te tvoj poslanik naučio. I da nastojiš iz dana u dan da budeš bolji, da se ispraviš, da se koriguješ, da kažeš sada želim da budem dostojan i dosljedan u primjeni sunneta poslanika alejhi salatu vesselam. Pa dok se budeš borio sa sobom, dok ta borba bude trajala, onda će te Allah počastiti da u jednom trenutku budeš od ljudi čije riječi i djela su usklađene, su jednake. U najmanju ruku, ako ne budu takve, Allah će te zato što si iskren počastiti da te ljudi vide takvim. Allah te počasti da te ljudi vide i priznaju kao nekoga koje je riječi svoje djela uskladio. A ti znaš da imaš griha, znaš da imaš mahana, znaš da nisi uvijek dobar. Ali zbog tvog truda, zbog tvog nijeta, zbog tvoje iskrenosti da živiš vjeru u svome životu, Allah te kod ljudi uzdigne pa te oni tako percipiraju i doživljavaju. I tebi nikada nije cilj šta će ljudi kazati, nego ti je cilj šta će Allah kazati. Ali kada je nijet iskren i kada je želja iskrena da Allah bude zadovoljan s tobom, neminovnost je i Božji zakon da će i ljudi biti zadovoljni s tobom, da će te oni prihvatiti. Molim Allah da nas na tom putu pomogne. To učimo od Enesa ibn Malika. Kako opisuje poslanik alejhi salatu vesselam. Pa Enes ibn Malik kazao jedne prilike: "Ehara Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem salate zate lejletin ila šatri lejli." Kaže, jedne noći kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgodio klanjanje jacije do iza pola noći. To je na hadis kojeg smo ranije nekada je čitali, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zakasnio zbog obaveza, nije došao na vrijeme u džamiju na jaciju.
pa su ga njegovi ashabi čekali, subhanallah. Oni su ga čekali. Dakle, Enes prenosi da jednu noć, kaže, poslanik alejselatu selam jaciju tek kasnije klanjao. Čekali smo ga, kaže, dugo vremena. Kaže, thumme kharaja alejna, felemma salla aqbal alejna bi vajhihi. Kaže, nakon toga se pojavio, došao je. Pa kad smo obavili namaz, okrenuo nam se svojim licem. Ono što smo prošli put rekli, okrenimo se bićem prema Allahu i okrenimo se licem i bićem prema drugim ljudima. Predajemo se u smislu, pokažemo poštovanje prema ljudima. Gledajmo ih u lice kad sa njima razgovaramo. Podarimo im koliko možemo od svoga vremena, od svoga znanja, od svoga imetka, koliko možemo. Ne može insan nikada biti savršen, perfektan, ali će ljudi primijeti kad je tvoj nijet i namjera iskrena da nekome pomogniš. Poslanik alejselatu vesselam nakon namaza, kao što smo prošli put čitali, koji označava najljepše prisustvo sa Allahom dželešanu, okreće se prema džematu da bi nas naučio. Klanjamo ovaj namaz u džematu da bismo ojačali našu zajedničku vezu, da bismo džemat naš ojačali, da bismo probleme jedni drugih riješili, da bismo bili istinski vjernici. Jer istinska vjera nas uči da mora mene da brine tvoj problem, da mora mene da raduje tvoj uspjeh. Da ja ne smijem da ti zavidim zbog dunjalka koju ti Allah dao. Jedino zbog čega smijem da ti zavidim je ako imaš više vjere, više živiš i učiš Kur'an i Kerim i možda više imaš imetka pa ga udjeljuješ na Allahom putu. Jedino ti je tad dozvoljeno da zavidiš ljudima. Zar vrijedi da zavidiš insanu na dunjalku? Zar vrijedi da zavidiš kad vidiš da ima bolje auto? Kad vidiš da ima bolju kuću, bolju platu, stan ili poziciju, zar vrijedi to da zavidiš? Ako taj insan kojem zavidiš ide prema džennetu i Allahom zadovoljstvu, ono na čemu zavidiš je bezvrijedno u odnosu na ono što mu Allah pripremio. A ako taj insan opet s druge strane ide prema Allahovoj kazni i prema njegovoj sržbi, zar taj insan zaslužuje da mu zavidiš kad znaš i kada vidiš šta ga čeka na budućem svijetu? U tom kontekstu budimo istinska braća. Budimo otvorenog srca. Taj namaz kojeg u džematu klanjamo, nažalost sada u reduciranim okolnostima sa ovom distancom, zato što želimo da sačuvamo koliko možemo jedni drugi. Ali namaz u džematu, inače, suštinska njegova simbolika je da ojača naša srčana veza, da problemi koje imamo rješavamo i zajedno. Da budemo svi zajedno poput jedne porodice, jedne kuće, da budemo im ummet u istinskom smislu riječi. I zato u Kur'anu se nalazi odgovor na pitanje kada ćemo mi muslimani doživjeti da smo kao jedan ummet, kao jedna zajednica, kao jedan narod. Kaže Allah u Kur'anu na dva mjesta: inna hadhihi ummetukum ummeten wahidatan. Ovaj ummet je jedan ummet. Vaš narod je jedan narod. Vaša zajednica je jedna zajednica. Kaže wa ana rabbukum fa'budun. A ja sam vaš gospodar, pa mi činite ibadet. A na drugom mjestu Allah kaže wa ana rabbukum fattaqun. Ja sam vaš gospodar, pa mene budite svjesni. Pa učenjaci kažu, kada se podigni ibadet u jednom društvu i kada se podigne takvaluk, svijest o Allahu u jednom društvu, tada će se ummet neminovno, prirodno ujediniti u jednu cjelinu. Neće ujedinjenje ummeta, neće taj osjećaj da smo jedna zajednica, taj osjećaj da si ti moj brat kojeg volim radi Allaha, taj osjećaj da smo zajedno, da je tvoj uspjeh moj uspjeh, da je tvoj problem moj problem, to neće doći onako nego kada mi kao muslimani izgradimo dvije osobine, ibadet i robovanje samo Allahu i svijest o Allahu u svakom životnom trenutku. To mi nas Kur'an uči. Zato se Rasulullah okreće ashabima da bi ih naučio da budu kao jedno tijelo. Da bi im pokazao pažnju, da bi im dao na vrijednosti, subhanallah. Ovaj nas hadis podsjeća na to. I kad se Rasulullah okrenuo njima, gledajte šta kaže, subhanallah. فَقَالَ إِنَّ النَّاسِ قَدْ صَلَّوْا وَرَقَدُوا وَإِنَّكُمْ لَنْ تَزَالُوا فِي الصَّلَاتٍ مَنْ تَظَرْتُمُ الصَّلَاتِ سُبْحَانَ. Kaže, zaista su ostali ljudi, kaže poslanik alejselatu vesselam, klanjali i zaspali. A vi se smatrate da ste u namazu sve dok namaz iščekujete. Poslanik alejselatu vesselam cijeni lojalnost i odanost svojih ashaba. Kaže, ostali su zaspali, klanjali su i zaspali su. A vi čekate svoga imama, vi čekate svoga Rasulullaha. Pohvalite ljude oko sebe, braćo i sestre. Pohvalite svoje dijete, drugačije će da te gleda. Pohvalite svoga prijatelja, drugačije će da te voli. Pohvalite svog bračnog druga, drugačije će biti vaša komunikacija. Pohvalite ljude oko sebe. Primijetite njihove pozitivne vrline. Primijetite njihove da kažem, vrijednosti. A onda nakon toga, ako treba da ukažete na mahanu, on će ako Bog da to i koroga. To je stil života Božijeg poslanika, ali i salatu je selam. Ali nemoj da budeš od ljudi kojima je sve negativno, sve crno, ništa mu ne valja, samo vidi mahane i očekuje da bude
bolje u društvu. Društvo se ne mijenja tako što se o zlu priča, nego tako što se čini dobro i poziva dobro koje će to zlo da nadlada. To je princip kojeg smo 1000 puta ovdje naučili spomenuti. Pohvalite, molim vas, ljude oko sebe. To je nešto što suštinski mijenja, pogotovo u radu sa mladima, u radu sa našim potomcima, sa novim generacijama. Jedna rečenica koju ja volim 1000 puta da ponovim, a to je: ljubav i pažnja odgajaju. Ljubav i pažnja odgajaju. Nikad te neće poslušati onaj insan koji te zamrzi. Ako te zamrzi, neće te poslušati da govoriš istinu, da govoriš Kur'anom, hadisom. Ako te zamrzi zbog tvojeg odnosa prema njemu, neće te poslušati, subhanallah. I zato uči od Rasulullaha, pohvali ljude, primijeti ono što valja kod njih, pohvali njihove vrline, pohvali ustrajnost na putu dobra. A onda ako treba, možeš i ukazati na nešto što treba da koriguju, da poprave. Rasulullah je pohvalio svoj džemat i svoju braću koji su ga čekali u džematu, a onda je kazao: vi se smatrate da ste u namazu sve dok namaz iščekujete. Braćo i sestre, volio bih da ovo bude jedna suštinska, važna poruka iz ovoga hadisa. Ti si zapravo ono što iščekuješ. Učenjaci kažu: kad te zadesi iskušenje, znaj da ono dolazi sa Allahovom milošću. Kao što Allah kaže: fe inne me ale usri yusran. Zaista se sa teškoćom spušta i olakšanje. Nije Allah rekao u Kur'anu: nakon teškoće dolazi olakšanje, nego sa teškoćom. Fe inne me ale usri yusran. Sa teškoćom dolazi olakšanje. Dok ti se spustio belaj, u isto vrijeme se i lakoća i olakšanje spustilo. A moraš vjerovat gospodaru. Pa kažu učenjaci: onaj ko upadne u neko iskušenje, musibe, teškoću i očekuje izlaz iz te situacije, to njegovo čekanje izlaza iz tog iskušenja je zapravo ibadet i robovanje Allahu Dželešanu. Kako je lijepo biti vjernik, subhanallah. Ti si ono što iščekuješ. Ono si što očekuješ, što iščekuješ. I ovdje bi volio jedan savjet našoj braći i sestrama koji traže sreću, koji traže istinu, koji lutaju, koji ne znaju gdje da idu, koji jednostavno nastoje da dođu do suštinske, istinske spoznaje. Ono što u svoje grudi smjestiš, onako kako razmišljaš, što u tvojim mislima, postaće tvoje riječi. Ono što postanu tvoje riječi, to će biti tvoja djela. Tvoja djela će biti tvoj karakter. Tvoj će te karakter odrediti ideš li putem uspješnih ili neuspješnih, putem sretnika ili nesretnika, putem džennetlija ili, ne daj Bože, džehennemlija. Ono što očekuješ, kad imaš lijepo mišljenje o Allahu Dželešanu, popraviš mišljenje o gospodaru, vjeruješ u Allaha, znaš da postoji, vidiš da ima veća sila iznad svega, vidiš da je ovaj savršen kosmos uređen na način da nije slučajno ovo moglo da bude. Imaš ubjeđenje da je tvoj gospodar milostivi gospodar, jer je milost i blagodati pravilo, a iskušenja su izuzetak, to za svakog čovjeka važi. Onda će taj insan na potpuno drugačiji način da doživljava svoj život i svaku životnu situaciju, jer ti si ono što očekuješ i što iščekuješ. Kad je mišljenje Allahu lijepo, jednoj se preda i spominje da će doći čovjek na sudnji dan i da će položiti račun pred Allahom Dželešanuhu, pa će gospodar presuditi da ide u njegovu kaznu. I nakon toga će ga Allah Dželešan, onda će on krenuti, meleki će krenuti da ga vode prema kazni, a onda će on početi da se okreće, da se osvrće. Pa će ga pitati: gospodar, o robe moj, okrećeš se, osvrćeš se, jer kaže, ima neko dobro djelo koje si uradio, a da ga ja nisam stavio na vagu tvojih dobrih djela? Kaže, nema gospodaru. Kaže, ima li možda neki grijeh da smo ti ga stavili i računali da ga možda nisi ti uradio? Kaže, nema gospodaru. Pa kaže, zašto se onda osvrćiš? Zašto se okrećiš? Kaže, gospodaru, nisam imao ovako mišljenje o tebi. Nisam očekivao da ćeš mu kaznu staviti. Nadao sam se u tvoju milost. I nakon toga će gospodar kazati: vodite ga u džennet, ja mu praštam i uvodim ga u društvo svojih iskrenih robova. U tom pravcu, ono si što očekuješ, molim vas, braću i sestre, savjet. Koliko je ljudi koji traže sreću izvan sebe? Koliko je ljudi koji očekuju da neko njihove probleme riješi? Koliko je ljudi koji hoće da im u životu promjena dođe izvana? Ne ide tako, nije Allahov zakon to. Ono si što očekuješ, tebi na dunjalku može biti džennet i može ti biti džehennem. Može ti biti džennet u tvojim grudima, u tvome srcu, u tvojoj kući, u tvome životu. Jer si zadovoljan sa Allahom. A može ti na dunjalku biti džehennem u tvojim grudima, da te jede iznutra. Može ti biti džehennem u tvojoj kući, može biti džehennem na tvome radnom mjestu. Može da ti bude iskušenje u čitavom tvom životu. Od čega to ovisi? Ovisi od toga šta od Allaha očekuješ.
Šta očekuješ? Da li se nadaš njemu? Da li imaš lijepo mišljenje o Allahu? Da li želiš njegovu milost? Ili si zapravo izgubio nadu Allaha? Ili ne vjeruješ gospodaru svome? Ili si ti od onih koji više vjeruju šejtanu nego gospodaru nebesa i zemlje? I zato dva ajeta za kraj halke za razmišljanje da podijelimo. Kaže Allah dželešanu: "Valimen khafa maqama rabbih jannatan." Onaj ko bude se bojao svoga gospodara, ko bude svjestan svoga gospodara, ko bude stajao pred Allahom iskreno, dobit će dva dženneta. Kažu učenjaci, džennet na dunjalku i džennet na budućem svijetu. Šta je džennet na dunjalku? To je osjećaj sreće i zadovoljstva u grudima zbog spoznaje da je Allah tvoj gospodar, da ne robuješ dunjalku i prolaznim stvarima. Allah kad u Kur'anu o sreći govori, kaže: "Ummel ladine su'idu fa fil dženneti." Samo na jednom mjestu Allah govori, spominje ovaj izraz sa'ade, odnosno sa'ade, glagol koji ukazuje na sreću. "Ummel ladine su'idu fa fil dženneti." Što se tiče sretnih, oni su u džennetu. Učenjaci kažu da se to odnosi na džennetlije na budućem svijetu, ali i na one koji idu prema džennetu. Sretni su u džennetu na dunjalku i na budućem svijetu. Zadovoljni sa Allahom u svakom stanju. Ako ne osjetiš sad zadovoljstvo sa Allahom, slomite nešto dunjalčko, imaš problem, imaš iskušenje, ali ti opet ne gledaš to kao krajnji smisao svog života, nego vidiš Allaha koji te kroz to odgaja, koji te vodi prema sebi. Vidiš gospodara koji ti uzima da bi ti dao. Vidiš da te Allah kroz to sačuvao možda nekih ljudi. Vidiš da ti gospodar daje lekciju, neku važnu životnu lekciju. Zar ima sretnijeg insana od tebe na dunjalku? Ne može da se nađe, subhanallah. I zato ono si što očekuješ. Očekuješ džennet, nek ti bude džennet na dunjalku ovdje. Sada, budi zadovoljan sa Allahom. Kao što kažu učenjaci, kada bi otvorili prsa vjernika koji je spoznao Allaha, u njima bismo pronašli toliko sreće i zadovoljstva da kad bi se podijelilo stanovnicima jednog grada, sve bi ih sretnim učinilo. Tu vjeru mi moramo unijeti u naše živote. Takvu vjeru tražimo. Vjeru koja je tvoj smisao, koji je tvoj oslonac, koja je tvoja snaga. Ne vjeru koja je na jeziku, ne vjeru koja je samo onako da priznaš da si musliman, nego vjeru koja je podrška tvoja na putu kroz dunjaločke izazove na cilju do Allahovog zadovoljstva. I s druge strane, ako očekuješ Allahovu kaznu, ako nemaš lijepo mišljenje o njemu, ako više vjeruješ šejtanu koji te poziva u džehennem, ako to očekuješ, onda ćeš ti ići tim putem. I zato Allah u Kur'anu kaže u jednom ajetu: "Wala tarkanu ila alladhina zalemu." Kaže: "Nemojte naginjati prema zulumu." A najveći zulum, kao što Allah u Kur'anu kaže: "Inne shirke la zulmun azim." Najveća nepravda, najveći zulum je da Allahu nekoga ravni smatraš. Nemojte ići prema onome da Allahu nekog ravni smatrate. Nemojte da činite nepravdu, kaže gospoda. Najveća nepravda je da Allaha negiraš, da njega jednog jedinog ne voliš, da mu ne robuješ. I šta je posljedica toga, kaže Allah? Fetemessekum nar, pa će vas vatra doticati. Jel se misli samo na vatru na budućem svijetu kao kaznu? Ma ne misli se samo na to, subhanallah. Nego se misli i na vatru grižnje savjesti u čovjekovoj duši. Onaj osjećaj nezadovoljstva, onaj osjećaj nespokoja, onaj osjećaj depresije, onaj osjećaj teškoće, tegobi, kao da se čita svijet na tvoja ramena sručio. Šta je uzrok zato što si daleko od Allaha? Šta je uzrok zato? Zato što si očekuješ ono što nije Allahu zadovoljstvo i njegova ljubav. Ne očekuj to, očekuj Allaha, očekuj njegovu milost. Ima lijepo mišljenje o Allahu, očekuj njegovu nagradu, očekuj da će te on pomoći, očekuj da će ti put pokazati. Ima lijepo mišljenje o Allahu, on će ti džennet na dunjalku dati. Nemoj očekivati ono što šejtan želi. Sve što je negativno, neuspjeh, negativa, pesimizam, sve ono što šejtan želi, ako se nađe u tvome srcu, ti ako budeš to očekivao, ti ćeš koračati još na dunjaluku stopama onih koji idu prema teškoći, prema vatri, prema grižnji savjesti, prema da nas Allah sačuva džehennemu. Molim gospodara da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da nam podari mudrosti, zdravlja i priliku da ako bude kroz ovaj mjesec koji je pred nama ojačamo ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da se okitimo njegovim ahlakom, njegovim ponašanjem, da od Enesa ibn Malika vidimo kako je opisao Allahovog poslanika. Pitajmo ljude s kojima živimo, kako nas oni doživljavaju, kako nas oni opisuju. Razmišljajmo o tome i trudimo se da bivamo bolji. Mi nismo savršeni, mi nismo ahlaka kao Muhammed alejhi salatu vesselam, ali mi moramo biti na tom putu. Mi moramo da žudimo iz dana u dan, da se popravljamo, da bivamo bolji, da halala tražimo, da korigujemo svoje nedostatke, pa će zbog tog iskrenog nijeta Allah nam dati lijepo mjesto na ovom i na budućem svijetu. I pohvalimo, druga poruka je bila, pohvalimo ljude oko sebe. Govorimo dobro, bit će nam dobro. I treća ova stvar, suštinska poruka je, ono si što očekuješ. Ako očekuješ Allah,
Allaha i njegovu milost, on će te pomoći podržati. Ako očekuješ šeitana, ako očekuješ neuspjeh, ako očekuješ pesimizam, ako se ne nadaš dobru, znaj da će ta vatra grižnje savesti da bude stalno u tvome biću, u tvome tijelu, da nas Allah dragi toga sačuva. Gospodar, počast nas, nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti, uputi nas putem dobra. Gospodar, olakšaj, a nemoj otežati i daj da se sve završi sa dobrim. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin.